Krizni štab za borbu protiv koronavirusa doneo danas nekoliko mera za Beograd. Za sada odustao od uvođenja policijskog časa. Sve ostale lokalne samouprave same će donositi mere. U opštoj bolnici u Čačku 120 pacijenata, u Užičkoj bolnici 263 pacijenta iz Zlatiborskog okruga. Rok za podnošenje poreske prijave za ekološku taksu za pravna lica i preduzetnike ističe 31. jula. Srpski turisti preplavili Taru, jednu od najlepših planina Evrope koja se nalazi na krajnjem zapadu Srbije. Nakon vedrog jutra, sutra tokom dana, tropski toplo. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče, gledate Glasnik na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Nataša Lučić. U Republici Srbije je do 15 časova danas registrovano ukupno 17.342 potvrđena slučaja COVID-19. Od posljednjeg izveštaja testirani su uzorci 7.529 osoba, od kojih je 266 pozitivno. Ukupan broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku je 3.339. U posljednja 24 časa preminulo je 11 osoba. Prodavnice, tržni centri, ugostiteljski objekti, svi zatvoreni objekti od sutra će biti zatvoreni od 21 sat do 6 časova ujutru. Bašte ugostiteljskih objekata radit će do 23 časa i onda opet od 6 ujutru. Odlukom kriznog štaba zabranjena su i javna okupljanja više od 10 ljudi na otvorenom i u zatvorenom prostoru. Ove mere se odnose na Beograd, a sve ostale lokalne samouprave će same donositi mere, rekla je premijerka Ana Brnabić. Direktor infektivne klinike Kliničkog centra Srbije Goran Stevanović izjavio da su bolnički kapaciteti u Beogradu za prijem COVID pacijenata gotovo popunjeni kao i COVID bolnica u Pančevu. Naveo da je u planu da bolnice u Čačku i Šapcu uđu u COVID sistem. Direktor infektivne klinike Kliničkog centra Srbije, dr. Goran Stevanović, naveo je da je u planu da bolnice u Čačku i Šapcu uđu u COVID sistem kako bi podržale lokalnu situaciju, ali ako se popune kapaciteti u Beogradu i pacijenti iz prestonice bit će upućivani tamo. U ovom talasu, dodaje on, klinička slika je teža, pa je samim tim teži i oporavak, koji, kaže Stevanović, traje od 2 do 4 i više nedelja. Pacijent koji se razboli duže vremena zaprema bolnički kapacitet. To je ono što maksimalno opterećuje zdravstveni sistem, opterećuje zdravstvene radnike, da ne govorimo o uslovima u kojima se radi sa zaštitnom opremom na ovoj temperaturi. Molim vas još jedan put da primenimo sve mere koje možemo da smanjimo prenos virusa. Potpuna zabrana javnog okupljanja, više od 10 ljudi, važit će u zatvorenim prostorijama, ali i na otvorenom. Mere će biti oročene. Čim se stvore uslovi, mi ćemo mere povući, kazala je premijerka Ana Brnabić. Ona je istakla da bi rezultati bili 100% vidljiviji da je uvedena zabrana kretanja, ali za to mora biti na snazi vanredno stanje. Što se tiče još jednom policijskog časa, sigurno to najefikasnije. Želi smo da probamo i zbog privrede, i zbog građana, da napravimo neki međukorak. Moguće je da taj međukorak neće dati rezultate. Onda je moja greška i moja odgovornost. Bez ikakve dalje rasprave. Premijerka je istakla da će u Beogradu u svim zatvorenim prostorima morati da bude istaknuto koliko će ljudi moći da bude u tom prostoru, što je jedna osoba na 4 m². U opštoj bolnici Čačak smešteno je 120 ležećih pacijenata. U protekla 24 časa primljeno je 15 pacijenata, a 7 pacijenata je priključeno na respiratore, rečeno je danas na održanom sastanku radnog tima za praćenje širenja virusa korona u Čačku. U ustanove tercijalne zdravstvene zaštite transportovana su 3 pacijenta, a do sada je izvršeno 85 pregleda. S obzirom na veliki priliv pacijenata sa ozbiljnom kliničkom slikom u ambulantu i odeljenja opšte bolnice, članovi radnog tima apeluju da se hronični bolesnici javljaju u ustanove primarne zdravstvene zaštite kako bi se smanjile gužve u bolnici. Nadležni obaveštavaju sve sugrađane koji imaju povišenu temperaturu, kašalj i bol u grlu da se mogu javiti u prijemno trijažne ordinacije Doma zdravlja u ulici Veselina Milikića broj 9 i zdravstvenu stanicu Ljubić ulica Braće Novičić broj 2.
Brzi testovi se mogu raditi svakog dana do 12 časova u privremenoj ambulanti, a posle 12 časova u laboratoriji doma zdravlja. PCR testovi se mogu raditi u periodu od 12 do 16 časova u Zavodu za javno zdravlje u ulici Veselina Milikića broj 7. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U Zlatiborskom okrugu je potvrđeno 13 novih slučajeva pozitivnih na koronavirus, što je znatno manje nego proteklog dana kada su bile inficirane 94 osobe. Među novoinficiranima je 7 osoba u Užicu, 2 u Čajetini i po jedna u Arilju, Priboju, Prijepolju i Sjenici. Danijela Vasiljević, portparolka Zdravstvenog centra Užice, rekla je za novine Danas da su trenutno na lečenju u Užičkoj bolnici 263 pacijenta koja su sumnjiva na infekciju ili čekaju rezultate testiranja. Na respiratorima je 13, a na intenzivnoj nezi 12 osoba. Proteklih dana u Ivanjičkom domu zdravlja je pregledano više od 900 pacijenata sa simptomima COVID-19. Direktorka doma zdravlja, doktorka Jelena Stojković, kazala je da u Ivanjici zvanično ima 18 potvrđenih slučajeva COVID-19, prenosi portal Infoliga. Dnevno se javlja od 60 do 90 pacijenata s povišenom temperaturom. Većina ima blažu kliničku sliku i oni se uz nadzor lekara šalju u kućnu izolaciju, kazala je doktorka Stojković. Zbog velikog broja novoobolelih, doktorka Stojković nije isključila mogućnost da se u toj varoši otvori COVID bolnica. Zbog pogoršane epidemiološke situacije, grad Čačak je doneo odluku da se otkažu sve manifestacije planirane za avgust mesec, samim tim i 33. sabor Fulaša Srbije Ojmoravo. Već ranije u dogovoru sa organizatorima otkazana su sva predtakmičenja. Sabor će nastaviti da živi preko društvenih mreža, kaže predsednik Saveta Sabora Frulaša Zoran Rajičić. Postoje neki segmenti koji mogu biti održani kao što su naučni, obrazovni i stvaralački. U ovom momentu najvažnije je sačuvati zdravlje i živote ljudi. I ovo što je grad doneo odluku da se nijedna manifestacija neće održavati u avgustu se praktično poklapa sa već unapred našim stavom da Sabora neće biti, odnosno vrlo, vrlo teško da će ga biti ni u septembru ni u oktobru. Mislim da su životi i zdravlje ljudi u ovom momentu najvažniji. Mi stalno pričamo u medijima godinama da Sabor Fulaša nije samo takmičenje, već da postoji neki drugi segmenti, da je to naučni, obrazovni, stvaralačka manifestacija i u tom smislu mi smo raspisali konkurs za savremenu kompoziciju na Fruli. Taj konkurs traje i on će se održati jer to ne zavisi, tu nema okupljanja, sredstva su već neka opredeljenja, dakle konkurs će se održati, onda odštampat ćemo list Frula koji tradicionalno štampamo, gde idu naučni radovi studenata Fakulteta muzičke umetnosti, gde ide izveštaj sa prošlogodišnjeg sabora i tako dalje. I možemo održati, to planiramo, vajarsku koloniju, gde vajari takođe rade u svojim sredinama, u svojim kućama, radove za našu koloniju, pastirski štab Patrijarha Pavla. Dakle, postoje neki segmenti koje možemo da održimo i mi ćemo ih održati i u tom smislu možda bi bilo pretenciozno reći ne, neće biti sabora. Biće ga, ali u jednom drugačijem formatu. Posle Beograda, Niša, Novog Sada i Kragujevca i u Čačku je večeras održan protest građana. Nekoliko stotina Čačana okupilo se ispred zgrade gradske uprave. Nosili su transparente, uzvikivali parole u kojima su tražili ostavke čelnih ljudi grada. Spontano okupljeni građani nezadovoljstvo su izrazili i pištaljkama ispred zgrade gradske uprave. Okupili su se nakon organizovane šetnje centralnim gradskim ulicama. U centru grada primećen je mali broj policije. Rok za podnošenje poreske prijave za ekološku taksu za pravna lica i preduzetnike ističe 31. jula. To je između ostalog definisano posebnom uredbom Vlade Srbije iz decembra 2019. godine, a iznos naknade za pravna lica i preduzetnike utvrđuje se prema stepenu negativnog uticaja na životnu sredinu i kreće se od 5.000 za mikropreduzeća i preduzetnike do čak 2 miliona dinara.
Iznos poreskog zaduženja za ekološke takse utvrdit će se na osnovu aktivnosti koje se tretira kao pretežna delatnost pravnog lica. Inače, delatnosti pravnih lica i preduzetnika razvrstane su prema stepenu negativnog uticaja na životnu sredinu na one koji imaju veliki, srednji, odnosno mali uticaj na životnu sredinu. Ako se, na primjer, događa da jedno pravno lice ima sedište u neko, ima ne sedište, nego ima jednostavno delatnost u nekoliko lokalnih samouprava, onda se taj iznos srazmerno deli prema broju lokalnih samouprava gde se aktivnosti obavlja. Ono što je ključno za nas, to je dakle da nakon razreza, to jest poreskog zaduženja, pravna lica blagovremeno, znači izvrše uplate što se tiče tog zelenog novca, kako bismo mi mogli, znači, da znamo otprilike kojim iznosom novca i raspolažemo za narednu budžetsku godinu, obzirom da su to obojene pare. Dakle, samo ćemo time moći da finansiramo određene zelene aktivnosti koje će biti udenute u program zaštite životne sredine. Iznos naknade za pravna lica i preduzetnike prema stepenu negativnog uticaja kreće se od 5.000 za mikropreduzeća i preduzetnike do čak 2 miliona dinara za velika preduzeća koja su i najveći zagađivači životne sredine. Poresko zaduženje za ekologiju se može platiti u celosti ili kvartalno kao i svako drugo poresko zaduženje. Mi očekujemo da se negde od 100 do 120 miliona slije, znači, u budžet ekologije grada Čačka. Onda su dobrodošle i sve njihove sugestije i sve njihove, da kažemo, ideje koje su potpuno opravdane i koje mogu, znači, da se udenu u naš program zaštite životne sredine kako bismo u nekoj narednoj budžetskoj godini možda i finansirali te aktivnosti. Javno-komunalno preduzeće Duboko Užice i regionalni centar za upravljanje komunalnim otpadom, odnosno sanitarna deponija na kojoj se prikuplja komunalni otpad iz 9 gradova i opština u zapadnoj Srbiji, spada u kategoriju srednjih preduzeća i po tom osnovu plaća 500.000 dinara na ime ekološke takse. Mi to izmirujemo na vreme i plaćamo, jer i mi smo preduzeće koje u sistemu životne sredine ima neke svoje aktivnosti gdje te aktivnosti odražavaju na životnu sredinu i mi smo spremni, znači, taj deo svoje ekološke takse koja nam je nametnuta da plaćamo, odnosno koja važi za druga preduzeća. U samom poslovanju, naravno, nama je to trošak koji moramo da platimo na godišnjem nivou. Epidemija COVID-19 je u značajnoj meri poremetila poslovanje privrednih subjekata u Srbiji, ali za sada nema naznaka da bi zbog specifičnih uslova poslovanja moglo biti odlaganje plaćanja obaveze za ekološke takse za tekuću godinu. Danas i sutra mali maturanti mogu da se upišu u srednju školu. Roditelji neće morati da odlaze u školu zbog upisa, već to mogu da obave preko portala e-uprava. Osmaci su sinoć mogli da vide u kojoj srednjoj školi su raspoređeni kada je Ministarstvo prosvete objavilo konačni raspored po obrazovnim profilima. Danas će biti objavljena i slobodna mesta na koje mogu konkurisati neraspoređeni učenici. Iz Kancelarije za informacijne tehnologije i elektronsku upravu kažu da je neophodno da roditelj, odnosno drugi zakonski zastupnik, mora da ima kreiran nalog na portalu e-uprava kako bi pokrenuo uslugu elektronskog upisa. Usluga se nalazi u delu usluge obrazovanje e-upis u srednju školu i biće dostupna od danas u 7 sati do petka u 15 sati. Postupak upisa se odvija potpuno elektronski od popunjavanja i podnošenja prijave za upis do notifikacije da je upis kompletiran. Sutra je Nacionalni dan nauke ustanovljen povodom dana rođenja jednog od najvećih umova i naučnika svih vremena Nikole Tesle. Zbog specifičnih okolnosti u kojima se nalazimo, taj dan će biti drugačije obeležen u Užicu. Pogledajte spot koji su radile naše kolege sa Radio Televizije Srbije u susret Teslinom danu. Ove godine se nećemo kao do sada Tesli u čast okupiti ovde kraj stare hidrocentrale. Epidemija korone nameće oprez i potpuno pridržavanje svih mera zaštite, ali ćemo zato na svim dostupnim sajtovima, lokalnim i regionalnim televizijama i na video bimu postavljenom na ovom platou emitovati kratke filmove i svečanu akademiju u novom formatu, primerenu situaciji. Uostalom, i mediji kojima raspolažemo na tragu su genijalnog Teslinog dela. 10. jul je Teslin i naš dan.
Po svemu sudeći, mnogi će ovog leta plavetnilo mora zameniti beskrajnim zelenilom šuma, čistim planinskim vazduhom i netaknutom prirodom. Bežeći od gradske gužve i vreve, a ovog leta i od korone, brojni turisti su pohrlili ka Tari. Iz turističke organizacije Tara Drina kažu da su popunjeni skoro svi smešteni kapaciteti i u hotelima i u privatnom smeštaju. Beskrajno zelenilo, dokle god je pogled doseže, šume crnog i belog bora, jele, smrče, uređene peščane staze, prelepi vidikovci, planinska jezera, netaknuta priroda Nacionalnog parka Tara, sasvim su dovoljan razlog zašto da odmor provedete na ovoj planini. Ja se upravo vraćam sa staze, trim staze i jedna porodična atmosfera je ovde, zaista. Ovi ljudi okolo koji prodaju ovaj med, ove rakije i tako dalje, fenomenalno sve. Došli smo na Taru zato što su nam deca uplatila odmor, a s razlogom što slavimo 50 godina braka. Pa došli smo zato što smo na Tari već godinama, tu smo provodili vreme i zimu i proleće i leto. Sad smo sa unukama, pre smo bili sa našom decom, njihovim roditeljima. Turisti koji dolaze na Taru najčešće bi da im smeštaj bude u okolini Zaovinskog ili Perućačkog jezera. Mi možemo da se pohvalimo veoma dobrom popunom u letnjem periodu u svim našim objektima, kako u hotelu Amorika sa konačištem Javor, tako i u hotelu Beli Bor. Najčešći gosti na ovoj planinskoj lepotici su porodice, a ovog leta, pored onih koji svakodnevno dolaze da svoj odmor provedu u miru i tišini, smeštaj je rezervisao i veliki broj novih turista koji bi da pobegnu od COVID-19. Ova godina je naravno specifična sama po sebi. Kada se završila korona, tamo druga polovina maja, jun, to je bio najveći broj individualnih rezervacija. Zvanje, interesovanje je zaista bilo veliko. Najveća manifestacija ovog kraja, Drinska regata, je odložena, a po svemu sudeći bit će održana u avgustu. Imamo informaciju od kolega iz turističke organizacije Tara Drina da se tradicionalna manifestacija Drinska regata za jul mesec odlaže za avgust. Tačan termin i datum će potvrditi naknadno, ali prema nekim najavama to će biti od 12. avgusta. Planina Tara nudi razne sadržaje za svoje goste. Bilo da ste avanturista ili samo neko ko želi par dana da se opusti i provede vreme u prirodi. Blizina ostalih turističkih destinacija kao što je Zlatibor, Mokra Gora i Višegrad čine ovu planinu još privlačnijom. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Svaka borba nosi sa sobom uspone i padove. Najbitnije je da u sebe imaš neko ko će ti pružiti ruku kad je najteže. Jer to je ono što čini tim. Ko je najbolji? Srbija! Čuvamo vam leđa. Triglav osiguranje. Sve će biti u redu. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini. Strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Košarkaški klub Partizan predstavio je danas Vladu Šćepanovića kao trenera prvog tima. Predsednik kluba Ostoja Mijajlović mu je tom prilikom poželeo sreću i rekao da će imati punu njegovu podršku, ali i čitave strukture kluba. On je istakao da od trenutka kada je Andrea Trinkieri napustio klub u crno-belih, bilo je jasno da će naslednik biti Šćepanović.
Najbolji tenisar Bosne i Hercegovine Damir Džumhur izjavio da je uveren da će do kraja godine odigrati egzibicioni meč sa svetskim brojem 1 Novakom Đokovićem u Sarajevu. Njihov susret trebalo je da se odigra 5. jula u okviru regionalnog Adria Tura, ali je meč otkazan zbog pojave koronavirusa na turniru u Zadru, kada se uz Đokovića i njegovu suprugu Jelenu zarazilo još nekoliko igrača i trenera. U Srbiji u petak jutro vedro, u dolinama i kotlinama sveže i maglovito, tokom dana sunčano i tropski toplo. Jugoistočni vetar biće u pojačanju i u košavskom području biće umeren do jak. Minimalna temperatura od 11 do 20, a maksimalna dnevna od 31 do 35 stepeni. U petak sunčano i vrlo toplo, vetar slab istočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura biće od 13 do 14 stepenija, maksimalna dnevna od 33 do 35 stepeni, na Zlatiboru i Tari oko 28 stepeni. U subotu sunčano i vrlo toplo sa temperaturom do 35 stepeni. Kasnije, posle podne i predveče, na oblačenje sa kišom i pljuskovima na krajnjem jugozapadu Srbije. Na oblačenje koje dolazi sa severozapada tokom noći ka nedelji, u nedelju rano ujutru i pre podne zahvata severne, zapadne i centralne predele zemlje uz prolaznu kišu i pljuskove sa grmljavinom uz pad temperature. Samo u južnim i jugoistočnim krajevima može ostati suvo. U nedelju za 10 stepeni niža i prijatnija temperatura u odnosu na subotu uz umerenu oblačnost sa slabom kišom. U ponedeljak i utorak sunčano i prijatno toplo, od utorka ponovo porast temperature i svakim danom sve toplije. U glasniku pregled najvažnijih vesti gledate još jednom. Krizni štab za borbu protiv koronavirusa doneo danas nekoliko mera za Beograd. Za sada odustao od uvođenja policijskog časa. Sve ostale lokalne samouprave same će donositi mere. U opštoj bolnici u Čačku 120 pacijenata, u Užičkoj bolnici 263 pacijenta iz Zlatiborskog okruga. Rok za podnošenje poreske prijave za ekološku taksu za pravna lica i preduzetnike ističe 31. jula. Srpski turisti preplavili Taru, jednu od najlepših planina Evrope koja se nalazi na krajnjem zapadu Srbije. Nakon vedrog jutra, sutra tokom dana, tropski toplo. Podsjećamo da večeras u 20:30 na našem programu možete pogledati emisiju U zdravlju je lek. U emisiji ćemo čuti najvažnije informacije o epidemiološkoj situaciji u Moravičkom i Zlatiborskom okrugu. Toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.